Dobro jutro svim gledateljima iz Prima salona na Jankomiru. Danas vam predstavljamo novu kolekciju spavačih soba koja je dizajnirana prema potrebama suvremenog života i želji kupca za udobnošću i estetikom. Naš asortiman nudi vam na izbor tapecirane, francuske, box spring i drvene modele kreveta koji se skladno uklapaju u svaki prostor i stil uređenja. Tapecirani kreveti unose dozu elegancije i topline u svaku spavaču sobu i već su nekoliko godina sve popularniji izbor među našim kupcima. Zbog njihove popularnosti često razvijamo nove modele i širimo postojeće kolekcije. Našim kupcima nudimo širok asortiman tapeciranih kreveta koji odgovaraju različitim stilovima, potrebama i navikama spavanja. Modeli su dostupni u različitim dimenzijama, bojama i materijalima, a za potpuno personalizirano iskustvo spavanja možete birati između različitih kombinacija madraca i nadmadraca. U Primi već više od 30 godina stvaramo krevete koji spajaju udobnost, moderan dizajn i funkcionalnost, od prve skice do gotovog proizvoda. Proizvodimo tapecirane krevete s podiznim podnicama, francuske krevete i box spring krevete. Svi modeli su u potpunosti obučeni u tkaninu, a razlikuju se po načinu izrade. Neki imaju podizni mehanizam i prostor za pohranu, dok su drugi obogaćeni modernim funkcijama poput LED rasvjete u podnožju kreveta ili pomičnog uzglavlja s ugrađenom rasvjetom. Najnovija kolekcija uključuje sustave kreveta Bari, Pesaro i Rimini proizvedene u našoj tvornici u Garešničkom Brestovcu. Ovi modeli omogućuju potpunu personalizaciju. Vi birate izgled, model i razinu udobnosti svog kreveta. Prvi korak je odabir uzglavlja koje odgovara vašem stilu, a zatim slijedi izbor baze prema vašim potrebama. Možete odabrati box spring model s ladicom ili prostorom za pohranu, francuski krevet s integriranim madracem ili klasični model s podnicom. Box spring kreveti su sve popularniji izbor među kupcima koji traže vrhunsku udobnost i moderan dizajn. U Primi nudimo bogatu kolekciju box spring modela u različitim dimenzijama i stilovima uz brojne kombinacije madraca i nadmadraca kako bi svatko mogao kreirati svoj idealan krevet. Osim funkcionalnosti, oduševljavaju i izgledom. Viši su od klasičnih kreveta, imaju raskošna tapecirana uzglavlja i savršeno se uklapaju u suvremene interijere. Kreveti dolaze u više dimenzija, boja i vrsta tkanina, tako da ih možete u potpunosti uskladiti s prostorom i osobnim željama. Ako planirate osvježiti svoju spavaču sobu, uz novu Prima kolekciju lako ćete pronaći krevet koji će savršeno odgovarati vašem prostoru i stilu. Posjetite nas u najbližem Prima salonu, isprobajte krevete i otkrite koji vam model pruža najbolji osjećaj udobnosti. Vidimo se u Primi!